Za današnje druženje, jedna šahovska minijatura, u pitanju je egzibiciona partija, odigrana davne 1931. godine u Beogradu između čuvenog Aleksandra Aljehina i izvesnog Lugovskog. Inače, naša partija se nastavila lovcem, da bi i crni igrao lovcem c5, Aljehin izlazi damom, sledi razvoj dame f6, da bi nakon tog poteza usledio napad. Aljehin vrši pritisak na protivničku damu i ujedno preti da dođe na c7, da šah i osvoji protivničkog topa. Crni je pred izborom, ili će se povući u odbranu ili će nastaviti s napadom. U našoj partiji crni se odlučuje za napad. Dama uzima pešaka, dajući šah podržano od strane svog lovca, tako da je Aljehin bio prisiljen da pomeri kralja na polje d1. Pritom, nakon tog poteza, crni takođe mora igrati kraljem, jer je pretio dolazak skakača na polje c7, što bi isto bilo loše po crnoga. Zato razvoj skakača, novi pritisak na damu i sada povlačenje crne dame. Pritom prijetnja da se dođe do lovca, ali Aljehin se brani pešakom d3. Sledi i prinudno pravljenje mesta, jer preti i napad na damu, zato crni mora hitno da napravi mesto za povlačenje igra lovcem. Sledi pomeranje topa na f liniju, pritisak po f liniji na malog pešaka f7, crni prebacuje skakača u odbranu, sledi napad pešakom c3 na damu i crni se povlače na polje c5. I sada je to zgodna prilika za napad. Aljehin jednostavno igra skakačem g5 preteći da napadne pešaka f7 topom i skakačem. Crni brani i drugim skakačem h6. Ujedno vrši pritisak na belu damu, tako da je Aljehin prisiljen pomerio damu na polje h4 da bi usledio poslednji potez partije u kome crni pravi tu fatalnu grešku, igra pešakom d6 i shvata da je na gubitku nakon ovog poteza i zato predaje partiju. Crni je predao partiju jer je napravio grešku i naravno partija da je nastavljena, nastavila bi se na sljedeći način. Zanimljiv napad bio bi skakačem e6, napad koji dobija ipak u svakom slučaju. S jedne strane daje se šah, sa druge strane napada dama i prisiljava crni da ukloni ovu pretnju. Naravno, uklanjanjem skakača od strane skakača, šta bi se dogodilo? Došlo bi do napada damom, prebacivanja kralja na jedino slobodno polje i nakon novog šaha jedino moguća odbrana je skakač f8 da bi jednostavno beli pobedio ugušenim matom. Skakač e7, šah i mat. Ako se vratimo unazad na ovaj potez skakačem e6, takođe ni lovac uzima skakača ne bi ništa pomoglo jednostavno crnoga, jer bi i tada usledio šah, prebacivanje kralja na g8 da bi jednostavno dama matirala, dama e8, šah i mat. Ako se vratimo na taj kritični, ključni ili najveću grešku crnoga, potez nakon dame h4, znači videli ste da je zato crni predao igrajući d6 i da je na ovaj način omogućio dolazak skakaču na polje e6, što je bilo kopno po njega. Svakako, najbolji put da je partija nastavljena bio je pokušaj da se vrati top na polje e8, braneći i dalje svog skakača, jer je pretilo pomeranje skakača i pritisak damom na skakača d8. Ali šah je takva igra koja iziskuje veliko znanje i koncentraciju, tako da su greške svakako i moguće i da jedna ovakva greška ima ovakvu cenu, mogli ste videti na primjeru naše partije. Hvala na pažnji.